Kina će ove godine pokrenuti kompaniju za izgradnju više od 100 zaliva zaštitom i obnavljanjem životne sredine, saopštilo je Ministarstvo ekologije i životne sredine Kine. Kina je počela da gradi lepe zalive 2021. godine, pozivajući primorske provincije i gradove da pojačaju finansijsku podršku, uspostavljajući različite mehanizme koji uključuju javnost u poduhvat i pozivajući stručnjake da pruže tehničku pomoć u izgradnji. Do sada je više od 20 zaliva u Xiamenu, Shenzhenu, Qingdao i drugim gradovima navedeno kao dobar primer za izgradnju lepih zaliva zbog svojih dostignuća u unapređenju morskog okruženja i ekologije. Očekuje se da će do 2027. godine oko 40% zaliva širom Kine postati prelepe uvale sa čistim okruženjem, bogatim biodiverzitetom i harmoničnim suživotom između čoveka i prirode.